Završnicu atletske sezone na stazi obeležilo je takmičenje u Kupu Srbije za pionire koje je proteklog vikenda održano u Kragujevcu. Ekipa šabačkih atletičara brojala je 19 takmičara, a u ekipnom plasmanu pionirke su osvojile treće mesto, što je najveći uspeh ovog kluba do sada. Finale Kupa za pionire i pionirke održano je unazad ovaj vikend iza nas u Kragujevcu, gde je naših atletičara izborilo 17 pravo da učestvuje što dečaka, što devojčica u finalu i napravili smo jedan zaista lep uspeh u ekipnom plasmanu. Naše devojke su osvojile treće mesto. Tako da je to prvi put, dok ovako kao ujedinjeni Ašk Tempo, da smo napravili ovaj uspeh što se tiče tipa tog kupa pionirskog. Pored dobrih rezultata u ekipnoj konkurenciji, pojedinačni rezultati šabačkih takmičara su bili odlični, a svoje utiske prenose nam i mlade atletske nade. Gledam sa svojim rezultatima, solidno je vreme istrčano bilo, konkurencija je bila veoma jaka. Zadovoljan sam uglavnom svojim rezultatima za kraj ove sezone. Ja sam trčala 1500 metara, a bilo je s obzirom to sve put bio dugačak i onda je bilo jako teško i konkurencija je bila velika pošto su tu ulazile u finale samo najbolje devojke i mislim bila je dobra trka i lepo smo se zabavili, bili smo treći ekipno, zadovoljni smo. Već narednog vikenda počinje sezona kroseva završne serije RTS-a, a prvo takmičenje bit će u Rekovcu. Ujedno će to biti izborno takmičenje za Kros Balkana, u čijoj konkurenciji će se naći Ivan Planko i Nađa Cerovac. Kreće sezona kroseve. Evo, prvi kros RTS-a nam je u Rekovcu u subotu, gde naš klub ima dva kandidata za izbornu trku za prvenstvo Balkana, koje će se održati 5. novembra u Ćupriji. Znači, Ivan Planko i Nađa Cerovac učestovaće u Rekovcu na toj izbornoj trci. Ivan u trci na 6 km, Nađa u trci na 4 km. Naravno, bit će tu dečice ove naše koja će trčati u ovim trkama osnovnih i srednjih škola. Kako smo saznali, ova takmičarska godina za atletičare Ašk Tempa je bila uspešna, a sam kraj kalendarske godine doneće priliku za nove medalje, pre svega na takmičenjima u krosu, kao i pripremu za sezonu u dvorani.